Fond penzijskog i invalidskog osiguranja Republike Srpske poziva osiguranike da kompletiraju dokumentaciju za ostvarivanje prava na penziju u ovoj narednoj godini. Poseban apel upućen je osiguranicima koji imaju navršenog staža osiguranja izvan Republike Srpske. Mladen Milić, direktor fonda, bio gost je jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama u studiju i svim gledalacima Radio televizije Republike Srpske. Prije nego što počnemo razgovor o ovoj temi, moram da vas pitam, hoće li julske penzije biti isplaćene na vrijeme? A što ne bi? Dobro. Svakako da će biti isplaćene na vrijeme, kao i sve prethodne penzije. Mi u Fondu za penzijsko invalidsko osiguranje Republike Srpske smo već obradili penziju za jul mjesec, za što je potrebno 134,3 miliona konvertibilnih maraka u neto iznosu, odnosno 135,2 miliona u bruto iznosu, i penzija će na račune, tekuće račune u bankama i putem Pošta Srpske biti isplaćene naredne sedmice u skladu sa zakonom kako je propisao do 10. odnosno 10. u mjesecu, za prethodni mjesec. Sad ćemo da pričamo, dakle, o ovom apelu, odnosno o tome šta osiguranici koji će u ovoj idućoj godini ispuniti uslove za penziju konkretno treba da urade, gdje, kome, na koji način da se obrate. Jedan jednostavan način, jedan jednostavan korak, samo da se obrate u najbližu poslovnicu Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. A takvih poslovnica širom Republike Srpske je 60-ak, dakle od Krupe na Uni do Ljubinja na krajnjem jugoistoku Republike Srpske. Svaki osiguranik koji će u narednih godinu, dvije ili tri, pa čak i više godina ispuniti neke jedne od uslova za ostvarivanje prava na starosnu penziju, a imao je prethodno ostvarenog staža van Republike Srpske, dakle van današnje Republike Srpske, bilo da se radi o Federaciji, BiH, o bilo kojoj drugoj republici iz sastava bivše Socijalističke federativne Republike Jugoslavije ili u bilo kojoj državi od 36 država sa kojima BiH, odnosno Republika Srpska, ima potpisan međudržavni sporazum o socijalnom osiguranju. Dakle, ukoliko su u bilo kom periodu svog radnog staža, odnosno radnog vijeka i života, radili u bilo kojoj drugoj zemlji izuzev Republike Srpske, potrebno je da se obrate u našu poslovnicu i da na vrijeme pokrenemo samo, odnosno oni na jednom obrascu daju svoj potpis, odnosno potpišu da zahtijevaju da se obezbedi takozvana potvrda staža. Ona je na međunarodnom obrascu, posebno je definisana kroz međudržavne sporazume sa svakom državom sa kojom imamo potpisan međudržavni sporazum o socijalnom osiguranju. I onda ćemo mi u dogledno vrijeme, a za to je potrebno zaista vrijeme, obezbijediti tu potvrdu staža. Primjera radi, reći ću samo da mi, evo recimo na današnji dan, imamo ukupno u radu 2012 zahtjeva podnesenih od osiguranika, odnosno stranaka, za ostvarivanje prava na starosnu penziju. Mi u ovom trenutku, dakle na današnji dan, potražujemo 1832 potvrde staža. Dakle, u ovih 1832 predmeta mi ne možemo apsolutno ništa raditi dok ne dobijemo potvrdu staža. Od te potvrde staža zavisi u čijoj je nadležnosti. Zavisi da li će biti srazmjerna penzija ukoliko ima više od 8, odnosno 12 mjeseci staža ostvarenog tamo, ili će biti samostalna penzija ostvarena u Republici Srpskoj. Kako to funkcioniše sa državama u okruženju? Recimo, od ovih 1832 preko 500 potvrda potražujemo iz Srbije. Dakle, najviše upravo iz zemalja najviše nastalih. Jeste. Zašto zemalja nastalih na prostoru bivše Jugoslavije? S obzirom da je u proteklih 30 godina ovaj period doživio značajnu tranziciju u svakom smislu riječi, naročito prelaskom sa socijalistički na kapitalistički sistem privređivanja, došlo je do propadanja mnogih preduzeća, preduzeća koja su imale na hiljade zaposlenih. Proveden je stečajni postupak, likvidacioni postupak, i ta dokumentacija sad je pohranjena u privredne sudove. Ona se ne nalazi ni u jednom nosiocu osiguranja.
niti u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, niti u Republičkom fondu PIO u Beogradu, nego oni sad moraju da tragaju za tom dokumentacijom i da je obezbijedi. Pored svog redovnog posla, na neki način to pada ovako malo, nažalost, sa strane. Navešću samo nekoliko primjera, recimo da iz Srbije u prosjeku čekamo između 250 i 300 dana na potvrdu. Iz Hrvatske od 160 do 120 dana, s tim što imamo tendenciju rasta broja dana na koje čekamo potvrde zbog toga što su kolege u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, a puno naših ljudima koji su radili u Hrvatskoj, pa i sad još uvijek rade, imaju neke obaveze prema Evropskoj uniji, prelaze na jedan drugi sistem i onda jednostavno su nas obavijestili da moramo biti strpljivi. U ovom slučaju smo strpljivi mi, strpljivi moraju biti osiguranici, odnosno budući korisnici prava koji su podnijeli zahtjev, ali ga nažalost nisu podnijeli na vrijeme. Recimo u Austriji je od 150 do 180 dana prosjek, a u Francuskoj je prosjek čak 1000 dana. E onda zamislite, Italija je recimo isto od 800 do 900 dana, a recimo potražujemo preko 50 potvrda. I ljudi se stalno nama obraćaju i traže od nas da mi reagujemo. Mi ne možemo reagovati ni na jedan drugi način izuzev da pišemo silni broj urgencija. A to ništa ne rješava. Zato evo koristim se prilikom po ko zna koji put da pozovem sve trenutne osiguranike, ukoliko su bilo gdje, bilo kad radili, da se obrate u najbližu poslovnicu, da podnese u zahtjev za potvrdu staža i u narednom periodu, dakle, ta potvrda staža će stići. Onog trenutka kad oni ispune uslove, neće biti problema da rješenje o ostvarivanju prava na starosnu ili neku drugu penziju sačekaju samo par dana. E sad moram da vas pitam, kada ste pomenuli Austriju, kada ste pomenuli Francusku, odnosno zemlje, da li su to zemlje sa kojima imate potpisa? Da. A kakva je procedura sa onim zemljama sa kojima nemate? Šta je sam možda radila u Nigeriji? Mislim, mala je vjerovatnoća. Ne može se ostvariti prava na penziju. Da. Samo sa onim državama sa kojima postoji imate međudržavni sporazum o socijalnom osiguranju. E, dobro. Sa nekim državama su ti međudržavni sporazumi se primjenjuju još iz bivše SFRJ, pa čak i Federativne narodne republike Jugoslavije. Recimo sa Mađarskom je do unazad par godina na snazi bio međudržavni sporazum o socijalnom osiguranju potpisan daleke 1954. godine. Interesantno. Evo jedan kuriozitet. Upravo recimo, to. Upravo to. Pomenuli ste Hrvatsku, odnosno ogroman broj ljudi koji je živio u Hrvatskoj. Evo, 4. avgust obilježavamo godišnjicu stradanja, odnosno progona Srba iz Hrvatske. Kakva je tu situacija, odnosno sa ljudima koji su radili na prostoru nekadašnje krajine? Pa i tu imamo podatke. Ti podaci nisu uništeni. Tadašnji fond PIO Republike Srpske krajine u stvari se, koliko je meni bilo poznato, svi podaci su bili deponovani i u Srbiju. Tako, jer su uslužno oni obračunavali za njih penzije. Kao što je recimo pokrajinski fond PIO Vojvodine jedno vrijeme, nekih cijele dvije godine u ratnim uslovima vodio evidenciju i obračunavao penziju za sve korisnike prava na teritoriji Republike Srpske i mi smo im na tome posebno zahvalni, jer ta neka, ajde da tako kažem, luda vremena, naprosto u Republici Srpskoj nije bilo uslova ni tehničkih ni nekih drugih da bi se izvršila obrada penzija. Iz Novog Sada smo dobijali čekove odštampane i na osnovu toga je vršena isplata. Naravno, sredstva su obezbeđivana ovdje. Naš narod iz Republike Srpske krajine je naročito u proteklih 30 godina propatio, tako slobodno možemo reći. I oni su se u stvari susretali sa mnogo, mnogo problema. Znači, izbjegli su na teritoriju Republike Srpske. Jedan broj njih se ovdje
zadržao. Nažalost, u svoj toj nesreći nisu uspijevali da ponesu ni najosnovnije stvari, o dokumentima da ne pričamo. Dobijali su privremena dokumenta, dobijali su privremene jedinstvene matične brojeve. Sa takvim dokumentima su odlazili dalje za Srbiju, ne znam, Beograd, Kruševac, Kragujevac, Kraljevo, Priština, Mitrovica. Onda su dobijali dole drugi stalni matični broj i onda kada su došli u poziciju da ostvare svoje pravo, s obzirom da su se normalizovale veze i za Hrvatskom, da su izvršili povrat imovine i svega, onda su, ajde da tako kažem, počinjele njihove muke. Mi smo imali takvih osiguranika u našoj matičnoj evidenciji, recimo gdje se pojavi jedan čovjek a četiri matična broja. I sva četiri matična broja su regularno i u skladu sa propisima izdata. E onda morate to sve da ažurirate, da objedinite na onaj prvi matični broj koji je on dobio, recimo, rođenjem 1960. godine u Kninu, na primjer. Dakle, to je sve procedura koja traje. Tamo gdje ne postoje podaci i sve, nastoji se izvršiti rekonstrukcija i iscrpiti sve zakonske obaveze, odnosno mogućnosti. I na kraju, ako ne uspijemo da dođemo do bilo kakvih podataka, onda je to jednostavno činjenično stanje. Naš Zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju Republike Srpske kaže da ukoliko, recimo, nemamo podatke o platama za određeni period, imamo evidenciju radnog staža, ali nisu predavani M4 obrasci u to vrijeme i ne znamo koliko je plata bila i koliki su doprinosi plaćani, što naravno u značajnoj mjeri utiče na iznos, odnosno visinu penzije. Naš zakon je propisao u tom slučaju da se taj period prizna u radni staž, odnosno staž osiguranja, s tim da se uzima prosječna plata u Socijalističkoj republici BiH za taj mjesec objavljena u službenom glasniku Socijalističke republike BiH. Naravno, onda se to pretvara danas u konvertibilne marke i to se uzima kao osnovica. Tako da u tim nekim slučajima neko ko je radio neke slabo plaćene poslove, recimo tipa nekog čuvara, odnosno portira, u tom slučaju može da ima veću osnovicu za taj period staža. Ali se može desiti, naravno, i obrnuto i dešava se. Ali, kažem, država Republika Srpska je, donoseći takav zakon, da tako kažem, izašla u susret i obezbedila, odnosno omogućila svojim građanima da taj staž ne propadne, odnosno da se prizna i da uđe u osnovicu za obračun penzije. Nećemo samo da govoriti o penzijama, odnosno o ovoj temi. Pričat ćemo i o banjskom liječenju. Poslednjih godina su izdvojena značajna sredstva za banjsku rehabilitaciju penzionera. Koliko je do sad izdvojeno sredstava i na koji način penzioneri, oni koji ne znaju, mogu da konkurišu da se prijave za boravak u penziji? Pa vidite, Udruženje penzionera Republike Srpske zajedno sa vladom Republike Srpske već nekoliko poslednjih godina organizuje odlazak penzionera, prije svega članova Udruženja penzionera Republike Srpske, ili tako su postavljeni uslovi, u banjsko-rekreativne centre u Republici Srpskoj. Vlada je prve godine izdvojila 250.000, pa je onda išlo na 300.000, na 500.000 prošle godine. Ove godine je planirano i izdvojeno preko 650.000 konvertibilnih maraka i to je na nivou negdje otprilike oko 1.000 korisnika prava sa najnižim penzijama koji besplatno odu 10 dana u neke od banja u Republici Srpskoj. Dakle, potpuno besplatno, čak udruženja penzionera organizovano snose troškove prevoza do banje i nazad. Sva udruženja penzionera su već negdje u maju mjesecu otvorile konkursnu proceduru, provele postupak i moram reći da je veliki broj prijavljenih
i podnesenih zahtjeva. Naravno, oni vrše evaluaciju i oni da tako kažem, najnižim standardom, najugroženiji, a pri tome koji imaju određena hronična oboljenja imaju prednost i oni odlaze tamo. S tim da je to ograničeno, čini mi se da jedan penzioner ne može ići svake godine, nego stiče tek svake pete godine. U toku su neki pregovori sa vladom Republike Srpske i vidjet ćemo, tražimo neko sistemsko rješenje kako bi se taj broj penzionera koji bi odlazili u banje u Republici Srpskoj povećao. Inače, moram da naglasim da mi sa svim banjama u Republici Srpskoj, uključujući i neke banje u Federaciji BiH poput Fojnice, a u Republici Srpskoj prvenstveno sa Banjom Vrućicom u Tesliću, Banja Dvorovi, Vilina Vlas u Višegradu, Mlječanica, Slatina, Laktaši, ne znam da li sam neku izostavio, i svi članovi udruženja penzionera, odnosno penzioneri Fonda za penzijsko invalidsko osiguranje Republike Srpske mogu o svom trošku na rate beskamatno da odu u neku od ovih banja. Postupak je potpuno jednostavan. U principu jave se u banju, zakažu termin i onda u banji potpišu jedan obrazac koji je standardizovan, gdje mi onda kasnije na osnovu tog obrazca vršimo obustavu u narednih 3 ili 6 mjeseci od redovnih primanja svakog korisnika. Evo, koristim se prilikom da naglasim da smo potpisali prvi ugovor zajedno sa Udruženjem penzionera Republike Srpske sa Atomskom banjom u Čačku, koja je specifična s obzirom na svoja ljekovita svojstva i postoji značajan interes penzionera sa ovih područja za posjetu toj banji. Evo, na kraju razgovora, kada smo sve čuli, dakle, zahtjevi dolaze, pristižu, njihov priliv je u hiljadama, a kakav je priliv sredstava, odnosno prihoda? Kako stojite s prihodima i rashodima? Pa stojimo, ajde da kažemo tako, standardno. Prihodi su stabilni. Evo, recimo, krenut ću od jula mjeseca. Imali smo nekih 117 miliona konvertibilnih maraka prihoda, što je za 5,3% veće u odnosu na ono što je planirano za jul mjesec ove godine. Inače, kad posmatramo ovih prvih 6 mjeseci u tekućoj godini, ukupan priliv je bio 650,5 miliona konvertibilnih maraka, a plan je 1,302 miliona. Dakle, plan je u potpunosti ispunjen. I moram da naglasim da su prihodi u prvih 6 mjeseci ove godine u odnosu na isti period 2022. godine veći za 16,3%. S druge strane, rashodi su značajno rasli. Prije svega, imajući u vidu činjenicu da smo u posljednjih 12 kalendarskih mjeseci imali nominalno povećanje penzija od 27,5%, što je prouzrokovalo i brži rast rashoda, tako da su rashodi u prvih 6 mjeseci ove godine 817 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na 1,570 planiranih za 2023. godinu, odnosno imali smo rast rashoda u prvih 6 mjeseci ove godine u odnosu na isti period prošle godine za 22,16%. Gospodine Miliću, nažalost, nemamo više vremena za razgovor, ali evo, još jednom se vratimo na kraju, na početak. Apel, dakle, svi oni koji stiču uslove za penziju vrlo brzo da se jave u poslovnici. Mi ćemo i kroz izmjene i dopune zakona uvesti jednu obavezu svim osiguranicima koji ispunjavaju uslove da moraju da se obrate u poslovnicu godinu dana ranije, da bi olakšali i njima i nama rad u budućem periodu. I to, naravno, ako mi dozvolite samo da završim, to podnošenje zahtjeva za sređivanje dokumentacije, da tako kažem, ne znači podnošenje zahtjeva za ostvarivanje prava na penziju. Fond za penzijsko invalidsko osiguranje Republike Srpske niti hoće, niti može bilo koga penzionisati po službenoj dužnosti, nego je ostvarivanje prava na penziju, bilo da se radi o starosnoj, porodičnoj ili invalidskoj, isključivo pravo osiguranika, odnosno
građanina Republike Srpske koji u skladu sa zakonom ispunjava uslove. Hoće li podnijeti zahtjev ili ne, to je na njemu. Na njemu, da. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa. Hvala i vama.